أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Poštovana braćo i sestre, cijenjeni gosti, draga omladino, srdačno vas selamim našim islamskim i džennetskim pozdravom. Esselamu alaikum. Posebne selame upućujem prije svega magistru Jakubu Efendiji Salkici, glavnom imamu Mezhisa islamske zajednice Zenca, zatim profesor dr. Hafiz Halil Efendi Mehtiću, dekanu Islamskog pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenci, našem šampionu Salki Zilđiću i našem slavuju Arminu Muzaferi. Dobrodošli na ovogodišnju manifestaciju Mezhisa Islamske zajednice Zenca pod nazivom Ramazanski mehabeti. Ova sintagma sastavljena je od dva kuranska termina, riječi Ramazan i riječi Mehabet. Interesantno je primijetiti da se i jedan i drugi termin u Kur'anu spominju samo jedan put. Ramazan koji označava najodabraniji mjesec u godini, a Mehabet kao neizmjerna ljubav koju je uzvišeni Allah udahnuo Musa'u alejhi selam, pa je postao voljen od ljudi. No ta statistička činjenica nikako ne umanjuje značaj ovih kuranskih izraza. Naprotiv, Kur'an time ukazuje na njihovu iznimnu važnost i obaveznost. Stoga naš cilj ramazanskih mehabeta jeste upravo da u ovim blagoslovljenim danima Mubarek mjeseca Ramazana pružimo nesebičnu ljubav svima vama kroz programske sadržaje koji će slijediti, a za uzvrat očekujemo vašu nesebičnu podršku i akceptiranje tih ljubavnih sadržaja. Koristim priliku da pozovem uvaženog glavnog imama Mezhisa Islamske zajednice Zenca, magistra Jakuba Efendi Salkicu, da nam se obrati i zvanično otvori naše mehabet. Bismillahirrahmanirrahim. Dragi prijatelji, uvaženi gosti, braćo i sestre, evo prije svega dozvolite mi da uz zahvalnost
dragom Bogu Đelešanu, našemu gospodaru i uz salavat i selam na našeg miljenika i Resula Muhammeda alejhi salatu ve selama, izrazi svoje zadovoljstvo što mogu u ime domaćina i organizatora ove manifestacije Mezhlisa islamske zajednice Zenica sve vas najiskrenije poselamiti, eselamu alejkum, i izraziti vam dobrodošlicu ovdje na ovaj plato Stare Čaršije. Mezhlis islamske zajednice Zenica, pored niza aktivnosti u ovom mubarek mjesecu Ramazanu Šerifu, ove godine ima evo jednu posebnost i jednu manifestaciju koju smo nazvali Ramazanski mahabeti. Ona se održava pod motom hadisa Allahova poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama, koji kaže da najvrijednije djelo poslije vjerovanja u jednog jedinog gospodara Allaha dželešanuhu jeste uspostavljanje ljubavi među ljudima. Malo se družimo, čini mi se, i malo se sastajemo, a ovo je prilika upravo da u ovom mubarek mjesecu Ramazani Šerifu se družimo i što više vremena provodimo zajedno. Stoga dozvolite mi na samom početku da evo u ime Mezhlisa islamske zajednice Zenica i svoje lično ime još jedanput se zahvalim na odzivu i neka ovi ramazanski mehabeti otpočnu. Selamu alejkum. Zahvaljujemo se našim čestom glavnom imamu, magistru Jaku Efendi Salkici. Naši mehabeti su dar za dušu, dar za oči, ali isto tako dar za uši. Slušanje ilahija i kasida, koji su sastavni dio muslimanske tradicije naših prostora, je poseban poklon za uši. Zato izražavam posebno zadovoljstvo što je među nama večeras Armin Muzaferija, koji se nesebično odazvao i ponudio da bude gost na mehabetima svih šest noći koliko će ovaj program trajati. Koristimo priliku da pozovemo Armina Muzaferiju da nam se pridruži i svojim lijepim glasom uljepša ovu noć.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam poručuje tehadu tehabu, razmjenjujte poklone, voljet ćete se. Najbolji poklon vjernika vjerniku je lijepa riječ, a lijepa riječ je kao lijepo drvo, korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. Ono plod svoj daje u svako doba koje gospodar odredi. Večeras sa nama je dr. Hafiz Halil Efendija Mehtić, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenci, koji će nam u narednim trenucima pokloniti lijepu riječ. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cijenjena braćo i sestre, assalamu alaikum. Zahvaljujemo se uzvišenom gospodaru Allahu dželle šanuhu najljepšom zahvalom, onako kako to priliči njegovom savršenstvu i uzvišenosti, na svim njegovim nimetima i blagodatima s kojima nas je on i svoga obilja obasuo, a posebnu zahvalnost mu iskazujemo što nas je uputio stazama Islama i što nas je učinio pripadnicima ummeta pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem. Allahu dželle šanuhu se zahvaljujemo i na blagodati zdravlja i života, pa nam je omogućio da dočekamo evo još jedan plemeniti mjesec Ramazan i Šerif, u kojem je svakom vjerniku muslimanu pružena prilika i šansa da se smirno obrati svom uzvišnom gospodaru, da zamoli za oprost i da zamoli za svoju sreću i spas i selamet i na ovome i na budućem svijetu. Neka je neizmjerno hvala uzvišnom Allahu dželle šanuhu i na blagodati večerašnje noći u kojoj nas je on nadahnuo i doveo ovdje u staru čaršiju Zenice da bismo se u ovim narednim trenucima družili u jednoj dinskoj atmosferi i da bismo jačali svoju vjeru i da bismo jačali svoju međusobnu vezu. Jer svako muminsko druženje
je svojevrsno jačanje naših međusobnih odnosa, naše međusobno zbližavanje i naše osnaženje našega džemata. Zato sam sretan i ponosan i stoga čestitam Međlisu islamske zajednice Zenica koji već nekoliko godina zaredom priređuje ovakve manifestacije na taj način omogućivši nam da se družimo i da uspostavljamo međusobni mehabet, a to je međusobnu ljubav. Ja sam za večerašnju priliku odlučio da vam spomenem i da podijelim s vama jednu mudru izreku Ibrahima Havvasa, jednog od islamskih učenjaka i pobožnjaka iz prvih generacija muslimana, koji je kazao Deva'ul kulubi hamsetu ešain. Lijek za srca jeste pet stvari. Kao što znamo, naša i ova fizička i duhovna srca podložna su raznim utjecajima, podložna su raznim bolestima, podložna su raznim hrđama, kako poslanik salatu vesselam kaže inna hadhihi al-kulubu tasaddu kama yasaddu al-hadidu idha asabaha al-ma'u. Zaista ljudska srca hrđaju kao što hrđa gvožđe kad na njega dospije voda. Kile fema jila'u ya rasulallah, pa je neko pitao Allahov poslanice, a s čime se otklanja i skida ta hrđa s ljudskih srca? A on je kazao kethretu zikril mauti vatilavetil Kur'an, čestim sjećanjem na smrt i čestim učenjem Kur'ana. Ovaj veliki islamski učenjak nama nudi pet metoda, odnosno pet stvari ili pet lijekova s kojima se čiste ljudska srca, odnosno s kojima ozdravljuju ljudska srca. Na prvom mjestu kiraetul Kur'ani bita debur, učenje Kur'ana s razmišljanjem. Kao što znamo, mjesec Ramazan je najodlikovaniji mjesec u hidžretskom kalendaru. Zašto je on najodlikovaniji? Upravo zbog Kur'ana, jer je Kur'an časni počeo da se objavljuje u ovom plemenitom mjesecu. Zašto je noć Lejletul Kadra, kako Allah kaže, bolja od hiljadu drugih mjeseci, to je više od 80 godina? Pa upravo zbog toga što je u toj noći otpočelo objavljivanje Kur'ana. Allah uzvišene nas stimuliše u Kur'ani Kerimu, poslanik sallallahu alaihi ve sellem kroz brojne hadise, da se družimo sa Kur'anom, da ga što više učimo i proučavamo. Koliko je god važno, braćo i sestre, da mi se družimo sa Kur'anom i da ga učimo, isto toliko i još više, to se učenje potencira i ono je važno da bismo Kur'an uzeli kao stil svoga života, kao program svoga života, kao uputu u svome životu. Jer u Kur'anu Kerimu Allah uzvišeni je sažeo i obujmio sve ono što je neophodno za jedan ljudski život, odnosno ljudsku zajednicu s kojim oni postižu sreću i blagostanje i na ovom i na onom svijetu. Allah uzvišeni u suri Al-Anbiya kaže stajdubila inna enzelna alejkel kitabe fih inna anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Mi vama Kur'an objavljujemo, u njemu je slava vaša, moć vaša, pa jeste li vi razumni, jeste li pametni? Ako se pitamo, braćo i sestre, ako Allah uzvišeni kaže u svojoj časnoj knjizi ove savršene uzvišene riječi, a uporedimo naše stanje na svjetskom planu, onda se možemo pitati da li smo mi u ovako jednom nezavidnom položaju i situaciji zbog toga što smo previše vezani za Kur'an ili zbog toga što smo premalo vezani za Kur'an. Vrlo je znakovit i slikovit hadis Allahova poslanika koji prenosi Hazreti Omer, a bilježi imam i Tirmizi, rahimahullah, u kojem se kaže inna Allahe ta'ala jerfa'u bi hadhal kitabi akvamen va jedau bihi aharin. Zaista Allah uzvišeni sa ovom knjigom jedne narode uzdiže, a druge ponižava. Koje uzdiže? Samo nam se govori one koji bdiju nad Kur'anom,
koji čuvaju Kur'an, koji nastoje Kur'an oživotvoriti i primijeniti u svome životu. A koje ponižava? One kojima je Kur'an došao, koji su svjesni Kur'ana, ali su ga zbog ovih ili onih razloga zanemarili i stavili u drugi plan. Zato, braćo i sestre, pored ostalih vrijednosti Mubarek Ramazana, njegova vrijednost se ogleda i u tome što je u njemu počelo objavljivanje Kur'ana i što muslimani trebaju da se intenziviraju po pitanju Allahove riječi, Allahove knjige. Drugi lijek, kako on kaže, za ljudska srca jeste vahala ul batn, prazan stomak. Ili možemo to prevesti i kao umjerenost u našemu jelu. Ramazan je također jedna izvanredna prilika da nas disciplinira i da ne pretjerujemo u našemu jelu tokom cijele godine. Nažalost, mi smo Ramazan pretvorili u mjesec gurmanluka, u mjesec zijafeta, u mjesec prejedanja itd. I mnogi uz Ramazan ne bace koju kilu. To nije nimalo u redu i mi se tragom ovoga trebamo učiti da nas Ramazan poduči da se učimo umjerenosti, kako uzvišeni kaže kulu vešrebu vela tusrifu inna ulaj hibbul musrifin, jedite i pijte, ali ne pretjerujte jer Allah ne voli one koji pretjeruju. Hlada, prazan stomak ili umjereno popunjen stomak kod ljudi potiče kreativnost, potiče razmišljanje, a pretrpan stomak čovjeka postiče samo na jastuk i na krevet i na spavanje i čovjeka postiče samo na njegovu strast i sve ostalo. Zato je poslanik alejhiselatu vesselam kazao: šejtan doista kola po vašem tijelu kao što vaša krv cirkulira po vašim žilama, stjesnite mu puteve glađu. Puteve glađu. Zato je Ramazan prilika kad mi gladujemo i kad šejtan faktički zbog toga nema utjecaja na nas. Treća stvar koja se spominje u ovoj izreci Ibrahima Havasa, šta je treći lijek za ljudska srca, jeste kijamul lejl. Noćni namaz, braćo i sestre. Evo, u ovom mubarek mjesecu mi imamo jedan specijalni noćni namaz. To su naše teravije koje obavljamo. I zato se trudite da što je moguće češće budete prisutni u džamijama na teravijama. Jer je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Men qama ramadane imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Onaj ko ramazanske noći provede u kijamu, dakle u namazu, u teraviji, vjerujući u Allaha i nadajući se njegovoj nagradi, Allah će mu oprostiti njegove grijehe. Isto tako Allahov poslanik mimo Ramazana posticao nas je na noćni namaz. Taj namaz je jako težak jer se on u principu obavlja u zadnjoj trećini noći. Kada, kako Allahov poslanik alejhiselatu vesselam kaže, da se uzvišeni gospodar svake noći, u zadnjoj trećini noći, spušta na najbliže zemaljsko nebo i pita ima li koga da moli pa da mu se odazovemo, ima li koga da nešto traži pa da mu udovoljimo. Dakle, svi oni koji imaju potrebu da mole svoga gospodara, da nešto traže od njega, neka ustaju u zadnjoj trećini noći mimo propisani namaza i neka mole svoga gospodara, on će im se doista u tom trenutku, u to gluho doba noći, što kažu, odazvati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: šereful mu'mini qiyamul lejli, čast mu'minska krije se u noćnom namazu. Četvrta stvar koja se ovdje spominje jeste vetadarru bi sahar, bdijenje u sehur, u cik zore. Mi, hvala Allahu uzvišenom, u ovome mjesecu Ramazanu, kao i svakom prošlom i budućem, ustajemo na sehur. Jer ustajemo da bismo otpočeli svoj post. Poslanik alejhiselatu vesselam je stimulisao ashabe na sehur govoreći: te seharu fe inne fis sahuri bereke,
ustajte na sehur, jer se u sehuru krije svaka vrsta bereketa, svaka vrsta napretka. Mi svojim bdijenjem u sehur pokazujemo da smo jedina bića na planeti koja radi svog gospodara ustaju i bdiju da bi se obraćali smirno svome gospodaru, da bi molili za svoj oprost, da bi molili za svoj napredak i selamet i ovoga i budućeg svijeta. I zato, braćo i sestre, iskoristimo u Ramazanu taj odlikovani trenutak kao i trenutak naših iftara i sjećajmo se Allaha uzvišenog sa našim dovama, jer on u Kur'an i Kerimu kad govori o Ramazanu, kad govori o propisima Ramazana, kad govori o postu, Allah dželešanu završava te ajete ajetom i kaže: "Va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Kada te robovi moji budu pitali o meni, kaži im: "Ja sam vrlo blizu." Uđibu da'vata da'i iza da'an. Ja se odazivam molbi i dovi onoga koji mi se obraća. Fel jestajibu li vel yu'minu bi la'allahum yarshudun. Pa zato neka se i oni meni odazovu kada ih pozovem da bi bili upućeni, da bi bili na pravome putu. Zato, braćo i sestre, to bdijenje u sehur ima svoju veliku važnost i kao vjernici u Allaha Đelešanu trebamo iskoristiti ovaj blagoslovljeni mjesec da u tom sehurskom vremenu bdijemo i da se Allaha sjećamo, da molimo za oprost i da ga molimo za našu sreću i spas i na ovom i na budućem svijetu. I zadnja stvar je vel muđalesetu salihin i druženje sa dobrim ljudima. To je također lijek za ljudska srca. Druženje s dobrim ljudima. Kako sam čuo od jednog našega alima, kad kaže: ako ne možemo biti najbolji, bar budimo s najboljim. Trudimo se da biramo sebi društvo najbolje, ako je to ikako moguće. Zašto? Zbog toga što će to društvo neminovno pozitivno utjecati na nas. Kao što će isto tako i negativno društvo utjecati na nas. Mi imamo priliku i mogućnost, ako imamo priliku i mogućnost, da imamo iskrene i prave Allahove robove, drugove, prijatelje, družimo se, družimo se. Jer iskrenom i pravom prijatelju nema, braćo i sestre, cijene. Allah uzvišeni čak o tome u suri Kehf kaže: وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Istrpi se sa onim koji gospodara svoga ponizno moli. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. I ne skidaj pogleda svoga sa njega iz želje za dobrotom i ljepotama i ukrasima ovoga svijeta. Dakle, nemoj da te ništa od dobara ovoga svijeta zavara pa da zaboraviš na svoga iskrenog duga. Vela tu ti'mena kfelna kalbahu an zikrina. A s druge strane, Allah nam poručuje: i nemoj vezivati svoje srce za onoga koji je zaboravio na nas. Dakle, onoga koji ne mari za Allahom. Prema tome, u ovom kuranskom ajetu Allah nas postiče da budemo sa iskrenim i dobrim i pravim Allahovim robovima kako bi u njihovom društvu jačali svoj iman, kako bi u njihovom društvu postigli još bolje rezultate u svome životu i kako bismo sa njima bili, inša Allahu ta'ala, i u džennetu. Kao što studenti uče od nas i mi učimo od studenata. Ja sam neki dan u razgovoru s jednom našom studencom čuo jednu mudru izreku koju želim ovdje da vam kažem. Ona kaže: pravi drug ti je onaj koji kad je s tobom spominje Allaha, a kad je s Allahom spominje tebe. Zaista, to je jedna lijepa i mudra izreka i to ti je doista pravi prijatelj kad si sa njim
on spominje Allaha. A kad je on u samoći sa Allahom, on se tebe sjeća u dovi Allahu Đelešanu. Molim dragog Allaha Đelešanu da nas poživi, da nam dadne zdravlja, kuvveta i snage, da ispostimo ovaj Ramazan i šerif kao i mnoge druge Ramazane i molim uzvišnog Allaha Đelešanu da naš Bajram dočekamo očišćeni od greha kao onoga dana kad nas je majka donijela na ovaj svijet. Veselamu alaikum. Zahvaljujemo se Hafizu Halil Efendiji Mehtiću. Kao što Hafiz malo prije reče, ako ne možemo biti najbolji, družimo se s onima koji su najbolji. Pa mi ne možemo biti dobri kickbokseri, pa smo doveli Salku Zilđića da se družimo sa njim. A također ne možemo dobro ni pjevati, pa smo doveli Armina. Pa tako eto, da izbalansiramo. Ljubav u ime uzvišenog Allaha i poklanjanje pažnje bratu muslimanu i sestri muslimanki su moto naših mehabeta, ali i svakodnevnog našeg života. Koliko smo spremni pomoći drugima i voljeti drugi, toliko budimo sigurni da će nam se pomoći i da ćemo biti voljeni. Još jedan karakterističan bosansko-hercegovački opis ljubavi, ali ljubavi kroz pjesmu, predstavlja sevda. Da se sevdalinka baštinila kod Bošnjaka i da se i dan danas baštini najbolje svjedoče naši izvođači ove duševne pjesme, a jedan od njih je i naš najavljeni prijatelj manifestacije Armin Muzaferija, Burum Armine, a može i ona razbolje se Sultan Suleiman. Jel tako nekako ide? Ne znam tijelati. Assalamu alaikum. Treba se odmah selam nazvat, to ne bi ni bilo ove mikrofonije. Samo da se zahvalim Mersu Islamske zajednice. Zajednice, zaista mi je čast što sam večeras tu. I čast mi je zaista prilijepo mašala što je ovoliko jezeničano došlo. Ja sam, znam Džemal Efendi da ti voliš u ilahi koju sam prvi izveo, pa kad vidim tebi tam ilahi napadne, a kad vidim svoj vrata sa oko, napadne mi ova sedalinka, tako da će biti sedalinka, razbili se sultan. Sa sultan Suleiman aman, aman padiša. Sedmog dana šehid Ramazan aman, aman Ramazana. Razbore se sultan Suleiman aman, aman padiša. Sedmog dana šehid Ramazan aman, aman Ramazana. Pitao ga sine Ibrahim aman, aman Ibrahima. O moj babo sultan Suleiman aman, aman Suleimana. Sine Ibrahim aman, aman Ibrahim. O moj babo sultan Suleiman aman, aman Suleiman. Nit me
slyšet srstveni stav bolavan, a mastan bolavan. Nije meni žao umrijeti, aman, aman umrijeti. Već mi žao saraj, Bosnu ostaviti, Bosnu ostaviti. Prvi večerašnji gost naših mehabeta je profesionalni kickbokser i šampion Salko Zildžić. Salko Zildžić je rođen 11. juna 1981. godine u Vlasenici. Svršenik je ekonomskog fakulteta te student postdiplomskog studija na istom fakultetu odsjek krizni menadžment. Volonterski rad u sportskim klubovima i asocijacijama imao na mjestu predsjednika. Predsjednik je i trener kickboks kluba Flag Tomcat Tuzla. Učesnik je i organizator profesionalnih manifestacija u kickboksu kao što su Noć šampiona dugi niz godina. Osvajao i branio evropske i svjetske titule. Dobitnik je mnogih medalja i priznanja, od kojih izdvajamo sportista godine općine Tuzla, sportista godine Tuzlanskog kantona, te profesionalni prvak svijeta. Oženjen je i otac četvero djeci. Jednom riječju, samo s prvom ženom, jednom riječju šampion. Šampione, assalamu alaikum i dobro nam došli u našu lijepu Zenicu. Alaikum selam, assalamu alaikum i selam svim Zeničanima i hvala organizatoru na ovoj lijepoj organizaciji Uginog Mehabeta i na pozivu da dođem. I sva sreća nije mi Hanuma tu pa da čuju ovo za prvu. Znači u ringu si hrabar, ali ono... Pa to ono ko na svijetu hođa kad je bilo, ko se boji da boji žene, pa kaže jedan li ustao u džami, kaže ovaj heroj, ma kaže kad si spomenuo žene, meni se noge osikle. A kako i ne bi majku četvore djece, moraš to poštovati. Zato mi svi sjedimo, naša večeras, ne svi niko ustati. Kažite nam kada i kada se javlja želja za kickboksom i koji meč smatrate ključnim u vašoj karijeri? To je, ono, ko rodio sam se vrlo mlad, pa mi je vrlo mladom došlo, jel, da bi volio da treniram neke borilačke vještine, to jest, sa nekih 7-8 godina sam počeo gledati ove razno razne filmove i na neki način vi kao dijete igrate na ulici i fudbal i košarku i neke ove sportove, možete ih konzumirati još dok ste mali, međutim, borilačke vještine su prilično abstraktne, onda pod dojmom razno razne filmova od Jean-Claude Van Damme, gdje je on bio glavna uloga ili drugi glumci, onda sam zavolio borilačke vještine i htio da to naučim. Naravno, prvenstveno s jedne strane da na neki način kad to nekom zatreba, budem mu na usluzi ili kada ja budem trebao da se branim i tako je ta priča krenula nekad davno, sa nekih 8 godina sam počeo trenirati već karate u Vlasenici i onda početkom rata budem program u Tuzlu i 95. godine počnem s treniranjem kickboksa i evo u 2014. sam bio aktivan sportista i da ne duljimo sad previše o tom, otićemo duboko, ali evo, veoma rano su krenuli te neke ljubav prema borilačkim vještinama, najviše zbog tog što jel, nisi na ulici mogao da treniraš tu vrstu sporta, niti da je konzumiraš, već si morao otići negdje u dvoranu da gledaš, a kroz filmove sam zavolio taj način da to mogu koristiti, da pomažem drugim i da pomažem sebi. U maju 2014. godine vi ste imali meč sa Alžircem koji je boksao za Francusku, Abderrahim Shahi. Marokanac. Marokanac. Pobjedili ste ga nokautom u trećoj rundi i s time ste završili sa svojim kickboksom. Ali ljubav prema tome je ostala kao trener kickboksa i da li vam nedostaje ring?
Pa da budem iskren, nedostaje, ali nemoguće neke stvari u životu pratiti u nekom kontinuiranom tempu, a da budete najbolji i da na neki način ono što radite, drugi vrednuju kao dobro. Tako da 2000. godine ja uporedo radim i kao trener i kao takmičar i već od 2010. 11. 12. sve je to bilo teže kombinirati. Tako da 2014. je bila prekretnica, već se nekih povreda nakupilo, a moj prijatelj Abderrahim, naš brat, pošto on porijeklo Marokanac, ja sam htio da radim s oproštajnim meč u stvari 2011. godine u decembru, međutim u tom periodu niko od predstavnika druge vjere na taj termin nije mogao raditi meč zbog praznika. Onda su mi rekli, imamo jednog Marokanca, on je rada radi. I desilo se da je momak sa nekih 20 dana uskočio u taj moj u tu moju odbranu i u taj neki oproštajni meč i desilo se to da me u svet uzle nakautirao i onda sam 2 godine dumao kako da mu to vratim i nadimao 2014. i uspio i rekao dosta od mene. Nekih 15 godina iza mene je bilo tu maljivog treniranja, dosta i dobrih rezultata i uspona i padova, ali treba znatno vrijeme reći dosta i sad ovo znanje prenosi na mlađe u nekom punom kapacitetu. Kao profesionalni kickbokser i šampion ovog sporta, možete li nam reći kakvih i imalih dodirnih tački sporta sa Mubarek mjesecom Ramazanu? Prije svega disciplina, znači biti sportista, amater ili profesionalac nemoguće ukoliko niste disciplinovani. S jedne strane. S druge strane, koliko god vi u sportu trenirali i poduzeli sve što vi možete poduzeti, barem sam ja to tako percipirao i vidio, postoje neki trenuci i neki slučaj, ono što bi veliki trener rekli, kaže, nekad je sine potrebna i sreća. Ja tu sreću nazivam Božijim određenjem. Znači, bez obzira što poduzmete sve što je do vašeg znanja, do nauke i do treniranja, opet se desi da izgubite vi ili da nekad kad ste manje to poduzeli, pobjedite. Znači, ja sam ubeđen da u tim nekim stvarima imaju ono Božije određenje, to jest ima ona druga nematerijalna dimenzija duhovna i onaj, sigurno je da svaki ozbiljan sportista, barem sam ja to našao onaj, u kickboksu poveznicu sa islamom, da ukoliko ne izbalansirate duhovnu i materijalnu stranu, teško ćete uspjeti. Postoje ljudi da u nekim ekstremima uspiju, ali pitanje je da li s tim budu zadovoljni. Ono što je meni neka ljepša stvar u mojoj karijeri, da sam na neki način uspio pored 3-4 mjeseca da se marljivo za neke stvari pripremam i očekujem pobjedu, ali s tom uputom od Allaha i sa promjenom načina života od 2002. godine, kada sam počeo klanjati 5 vakata i počeo drugačije percipirati svijet, da budem smiren i kada pobjedim i kada izgubim i da se s tim u istom trenutku to kad se desi, kažem alhamdulillah i to je to. Tako da te stvari u sportu su vrlo bitne, a one se mogu naći u ovom mjesecu Ramazanu i on je na neki način sigurno mjesec u kojem čovjek mora naći taj balans između duhovnog i materijalnog i možda jedini način da se svake godine od 12 mjeseci, jedan mjesec, malo mi resetujemo na ovu duhovnu stranu malo više. Dok je Salko govorio o meču sa Abdurrahimom, na ovom pade mi naše Hatmijove i Mektebski, pošto je između njega i Abdurrahima bilo 1-1. Pa na Hatmama pita Efendija dijete o bitci na Bedru i dijete govori kad je se desila bitka na Bedru i tako dalje. A onda odmah drugo do njega dijete pita šta je bilo na bitci na Uhudu. Kaže on 1-1. Jedna od izjava koja je mene posjetila na velikog šampiona svijeta, to je rahmetli Muhameda Alija, bila je slična izjava i našeg šampiona Salkije Zilđića. Ali prije nego što pročitam i kažem tu izjavu, želim da se jednom fatihom sjetimo našeg šampiona Muhameda Alija jednom fatihom. Ridan lillahi ta'ala el fatiha. Salko Zilđić jedne prilike izjavio: hoću da Evropa, poštujući šampiona, poštuje muslimana. Cilj je ostvaren. Evropa pa i svijet poštovao je šampiona muslimana.
i mi ga pitamo kakav je osjećaj biti musliman šampion. Lijep. Definitivno kad čovjek u svom životu izabere neki put i radi ga najbolje što može, još mu Allah na kraju svega toga da uspije u svom cilju i svojoj namjeri, osjećaj je lijep. Kao što, ono, ponovo ću podstati, i kada se desi da taj cilj ne ostvari, ukoliko je to sve radio iskreno, on ne bude nezadovoljen. I to je možda onaj najbolji zaključak onog što musliman može ponuditi drugim ljudima. Ali ono što je bitno i ono što sam ja se kao sportista trudio, da sve što radim, radim najbolje što mogu i da se ne stidim toga da prikažem svijetu i onu moju intimnu ili individualnu dimenziju, znači čovjeka kao muslimana, kao neko koji je spreman da klanja, nazove islam, i da na ring izađe sa ilahijom, a ne da to ne budu neke konvencionalne numere na koje su ljudi navikli, ne bojući se osude ili onog što bi neki drugi mogli reći, jer s druge strane želim da oni cijene ono što radimo, a u Evropi je tako, oni će te cijeniti kroz prizmu ono koliko si dobar u onome što radiš. Ako ste dobar naučnik, oni će lako prihvatiti selam od vas ili sve ono što budete raditi, tako isto i u sportu. I to mi je bila misija kad sam jednom pitali kaj, zašto ti povezuješ, zašto izlaziš na ring iz ilahijom, zašto te stvari vežeš jednu drugu. Ja sam rekao, želim samo da na neki način time što radim i time što se trudim da to radim najbolje, što mogu i u najboljem svjetlu, da oni koji to prate i koji to cijene kroz to islam, jer i dio ti uspjeha je u stvari proizniklo iz islamskog načina života i onog što je islam izbalansirao kod mene kad je u pitanju duhovno i materijalno, i kad inače u pitanju balansa između okoline mene, svijeta u kojem živim i tako dalje. Eto, samo za kraj još jednu poruku u ovom blagoslovnom mjesecu da nam ostaviš. Šta nam preporučiš? Omladino, ženite se. Udajte se. Fali nam podmatka. Kad su mene pitali, kaže, zašto se kandidirao da budeš predsjednik asocijacije mladi, ja kažem, vidite, kod nas je kultura takva da se mi gledamo na naše predvodnike, pa ja kažem da kod jedan borim onom dijelom omladine, ja budem predvodnik po onom što ću malo više djece imati u manjem godinom, pa da sve na to gledaju. Mi se zahvaljujemo gospodinu našem Ahbabu, prijatelju Savke Zilđiću. Dolazimo do samog kraja Kobodove, naši mehabet, ramazanski mehabeta. Zašto dolazimo do kraja? Najbolji primjer su nam naša djeca iz Mekteba, opet moram, oni najbolji su, oni su čisti i iskreni. Pa u jednom džematu našem oduljile se hatme. 2 sata, nikad stat. I zadnje, ono, jednom djetetu pitanje, kaže, dede nam ti prouči Rabi Jesir i prijevod. I on je proučio Rabi Jesir i prijevod. I on kaže, Bože olakšaj, a ne otežaj. Bože daj da se više završi. E da i vi ne bi rekli Bože daj da se više završi, mi ćemo polako krenuti sa odjavom ovog našeg programa. Na samom kraju poslat ćemo još jednu ilahiju, izvedbu našeg Armina Muzaferije, proučit ćemo dovu i time ćemo završiti večerašnji program. Bili su to naši posebni trenuci ramazanskih mehabeta pripremljeni za vas. Hvala vam na strpljenju i pažnji i hvala vam što ste bili sa nama i našim gostima. Očekujemo vas i sutra, ako Bog da, da u istom terminu na ovom lijepom trgu, kada ćemo ugostiti našega doktora Ferida Dautovića, glavnog imama Mezusa islamske zajednice iz Sarajevo, i Fikreta Hođića, voditelja Haja televizije i autora romana I ja sam iz Srebrenice. Ugodan ostatak večeri vam želim. Assalamu alaikum. Okay.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala sayidina wa nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš milostivi, pomozi nam da se okoristimo bereketom tebi najdražeg mjeseca, da u njemu steknemo tvoj oprost i tvoju milost. Ukabuli nam ramazanske ibadete i dove koje ti budemo upućivali. Pomozi nam da svoj post valjano ispostimo, a tvoju knjigu ispravno učimo. Pomozi nam da glad i žeđ koju u postu osjetimo u nama probude misa o gladu i žeđi sudnjega dana. Pomozi nam da u mjesecu Ramazanu i poslije njega oborimo poglede od onoga što vjerniku nije dopušteno gledati i izbjegnemo ono što je zabranjeno govoriti i slušati. Oprosti nam, ja Rabbi, i podari nam uzvišeni Allahu radost iftara i radost susreta s tobom. U dženet nas dobrotom svojom uvedi na rejan vrata, tako ti tvoje milosti i darežljivosti. Molimo te za tvoju ljubav, za ljubav onoga ko tebe voli i za svako djelo koje će nas dovesti do tvoje ljubavi. Neka nam tvoja ljubav bude draža od nas sami i naše porodice.
Gospodaru naš, ti doista praštaš i plemenici. Voliš praštanje, pa oprosti nam. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Assalamu alaikum.